Bend Električni orgazam je nastao, kako to članovi vole da naglasu, u kafarni Mornar, posle jedne svirke benda Lebi Sol, 1980. godine, od članova grupe Hipnotisano Pile i njihovih prijatelja. Ideja benda je bila da se svira punk muzika. Prvi nastup grupe se desio juna iste godine u Studentskom kulturnom centru, kada su svirali kao predgrupa Hipnotisanom Piletu, izvršivši tako ritualni čin preobraženja. Svojim energičnim i često skandaloznim nastupima privukli su pažnju šire publike, tada skoncentrisane na potezu SKC Klub Akademije. 1981. godine uz Idole i Charlo Krobato snimaju kultnu kompilaciju Paket Aranžman i pozicioniraju se kao nezaobilazan faktor tadašnje underground muzičke scene. Njihove numere na ploči su Krokodili dolaze, Zlatni papagaj i Vi. Orgazam je prvi od tri benda sa Paket Aranžmana koji su snimili album. Prvenac se jednostavno zvao Električni orgazam. Album je naišao na odlične reakcije publike i kritike, a pozitivna kritika britanskog novina Chris Bona im je omogućila prodaju u Ujedinjenom kraljevstvu i veoma uspješnu turneju po Poljskoj, na kojoj su s pomoć kasetofona snimili i objavili live album Varšava 81. Narednih nekoliko godina bend eksperimentiše sa raznim stilovima, postavama, lirskim stilovima, svakojakim konceptima i u tom periodu snima tri albuma: Lišće prekriva Lisabon, El Chanson Popular i Kako bubanj kaže. 1986. godine izlazi album Distorzija i svojim autentičnim rock'n'roll zvukom određuje stil daljeg muzičkog dejstva koji se zadržao do dan danas. Pored nastupa uživo krajem 80. i početkom 90. godina, bend radi muziku ili učestvuje sa svojim numerom u filmovima Kako je propao rock'n'roll i Crni bombarder. U ratnoj histeriji početkom posljednje dekade prošlog veka, članovi Električnog orgazma sa kolegama iz Ekaterine Velike i Party Breakersa pokreću kampanju Rin Tuti Tuki i serijom koncerata pozivaju na okretanje leđa ratnoj opciji. Posebno se ističe prvi, spontani nastup koji se desio kada su članovi sastava svirali na prikolici kamiona ulica Beograda. Krilatica kampanje je bila numera Mir, brate, mir. Za Električni orgazam se može reći da su verovatno jedini originalni bend novog talasa koji je danas aktivan. Za svojih 25 godina rada iza sebe su ostavili 17 albuma i gomilu singlova i kompilacije. Ne može da prođe neprimećeno da se jedina pesma koja se po senzibilitetu nikako ne uklapa u stvaralaštvo orgazma, igra rock'n'roll cijele Jugoslavije, primila kao nezvanična himna parada i kiča masovnih sportskih manifestacija. Namjeru li ne, ne znam se tačno. Zadnji papagaj, treba se sračunati, zadnji papagaj, ritmo s tobom je, ej!